Buena. Time out. Mora Rašić da šutira iz teške pozicije. Popović je najprizemniji pod svojim košem. Kostić. Pošto smo posljednja dva minuta. Drašković. Stojanović. Nagazio linu Srđan Stojanović. Lopta za Pirot. Minut 36 do kraja. Nerešeno 78-78. Dakle, očigledno će ovo utakmica biti na jednu loptu. Vidjet ćemo ko će u trenutnoj situaciji biti prisedniji. Ristić. Rašić, do 20-ke. Prati ga Tripković. Ristić. 3 sekunde u reketu. Minuti 14 do kraja. Kostić. Drašković. Kostić. Stojanović. Počeo da teče poslednji minut. Stojanović. Ne pogađa. Đonlić je došao do lopte. Rašić. Đonlić. Rašić još jednom. Čeka ga Drašković. Pogodio je Rašić. 18. poen. 78 prema 80. Još 35 sekundi do kraja. 12-13 sekundi je razlika između 2 sata. Kostić. Dakle, ovo je presudan napad za Radnički. Da izbjegne poraz. Pogodio je trojku Tripković 24 sekunde pre kraja. Plus 1 za Radnički, novi timeout. Loptu igru. Đonlić. Rašić. Filipović. Uspeo da poentira 11 sekundi pre kraja Rašić, je kod 20. poen. Kostić. Stojanović. Spetljao se. Kostić je došao do lopte iz teške pozicije, nema koša. I Piro će slaviti u Kragovicu, upravo tako. 81 prema 82. Slavlje košarkaša Pirota. U narednom kolu košarkaši Pirota dočekat će Planu, dok Radničkom predstoji putovanje u Zrenjanin i meč sa ekipom Proletera. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve što se tiče ovog meča. Hvala na pažnji, ostanite i gledajte naše programe. Prijatno!